Do ja? Da ja te dešam, da te bi si uzeti. Šarkašu propali. Pokle ti ovo je moja majke. Ko si ti, ajde, reci na majke ti. E, pozdravio te ova tvoja bivša devojka u nami. Mogu da vedem. Ti si ona što... Alo! O šta si poludela, bre? Ne, si gubio, jeli? Priznaj, ajde!